Lucija Pičarin i Antelevizija, možete nam reći imate li možda nekakvih novih informacija oko procesa uhićenih Hrvata u Zambiji? Hvala lijepa na pitanju. Nemamo ništa novoga. Naše veleposlanstvo je u stalnom kontaktu, prati, čeka na novo ročište. Čim se bude to dogodilo, nešto novo, bit ćete izvješteni se. Također pitala bih vas, imate li informacije, evo trojica Hrvata uhićena su na granici Srbije pri ulasku u Hrvatsku, naime, postavlja se da su imali radioaktivan gromobran. Evo, čim budemo imali nešto više saznanja, isto tako komunicirat ćemo s medijima, ne znamo za sada ništa, želimo imati konsolidirano stajalište o tome. Zahvaljujem ministrima, zahvaljujem svima na to.